Vlada Kraljevine Norveške posredstvom NATO štaba Sarajevo i Norveške ambasade u Bosni i Hercegovini donirala je brigadi taktičke podrške Oružanih snaga Bosne i Hercegovine informatičku opremu za multifunkcionalnu učionicu na lokaciji kasarne Rajlovac. Donirana oprema od velikog je značaja kako za vojnike i oficire koji će raditi na njoj, tako i za Oružane snage Bosne i Hercegovine uopšte. Prije svega želio bih se zahvaliti našim prijateljima iz Norveške i NATO štabu u Sarajevu koji su bili posrednik da mi primimo ovu donaciju od strane vlade Norveške. Dakle, radi se o 20 računara, videoprojektoru i još nekoj opremi koja će biti od izuzetnog značaja za dalji proces edukacije kako pripadnika brigade taktičke podrške, tako i svih drugih pripadnika oružanih snaga koji egzistiraju na ovoj lokaciji. We are here at Rajlovac to hand over this classroom with computers and additional equipment to the tactical support brigade here at Rajlovac. This is an important piece of equipment that they will use to train their new soldiers, NCOs and officers. It's an important step when it comes to having the young people of the armed forces of BH having sufficient equipment and adequate ways of gaining education. Zajednički štab Ministarstva odbrane i operativna komanda na lokaciji kasarne Rajlovac organizuju veliki broj kurseva raznog sadržaja, tako da će multimedijalna učionica doprinijeti daljem razvoju svih pripadnika Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Ovo su izuzetno bitne aktivnosti iz tog razloga što na ovoj lokaciji se izvodi kontinuirano obuka koja je bitna za čitave oružane snage. Prije svega kurs vođa koji je jako bitan u sistemu vođenja kroz karijeru vojnika i podoficira. Ova donacija je nastavak dobre saradnje NATO štaba Sarajevo, ambasade Kraljevine Norveške, Ministarstva odbrane i Oružanih snaga Bosne i Hercegovine.